كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سينيني غلدتلي دانس إن شاء الله govorimo o jednoj temi koja nam je zaista svima prijeko potrebna, a to je tema bogobojaznosti u tajnosti i javnosti. Rekao je uzvišeni Allah Dželešanu, opisujući kome je obećao svoje nagrade i koga čekaju njegove nagrade na ahiretu: Alladina jahšavuna rabbahum bil gajbi lahum magfiratun wa ajrun kabir. Oni koji strahuju od gospodara svoga kada ih niko ne vidi, njima pripada oprost i njima pripada velika nagrada. Po drugom tumačenju ovog ajeta, ajet znači oni koji strahuju od gospodara svoga iako ga nisu vidjeli, njima pripada oprost i velika nagrada. Božji poslanik alejselatu vesselam rekao je jednom prilikom: اتقِ الله حيث ما كنت، boj se Allaha ma gdje bio, to jest kloni se onoga što je zabranio ma gdje da si, i uradi ono što ti je naredio ma gdje da si. U hadisu kog bilježi Imam Ibn Mađe u svom sunenu, a bilježi ga i drugi muhaddisi u svojim zbirkama, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao jednom prilikom da će na sudnjem danu doći ljudi sa dijelima velikim poput brda, poput planina, a onda će biti to sve pretvoreno u prašinu, poništeno, u prah. Zašto? Šta je razlog? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: zato što kad su bili sami, kad su bili da ih niko ne vidi od ljudi, radili su, kršili su Allahove zabrane, prelazili su njegove granice. Jako je ružno kada Allahov rob više vodi računa o tome koga gleda od ljudi nego od tome da ga Allah Dželešanu vidi u njegovoj tajnosti i u njegovoj javnosti. Šta je, to je u suštini i suština bogobojaznosti, takvaluka koji se spominje u Kur'anu i u hadisima. Šta je u stvari takvaluk i bogobojaznost? To je, kako kažu naši učenjaci, da između sebe i Allahove srdžbe i njegove kazne stavimo pregradu, stavimo zastor koji će nas štititi. Pa između ostalog, taj zastor je u stvari naše izvršavanje naredbi i ostavljanje zabrana. To je prvi nivo, to je osnovni nivo bogobojaznosti za koje je Allah Dželešanu obećao da će Kur'an biti uputa za njih. Jer Allah Dželešanu je rekao: Alif lam mim zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Kur'an je uputa za one koji su bogobojazni, knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. To je prvi nivo bogobojaznosti. Drugi nivo bogobojaznosti je da čovjek nakon farzova, nakon obaveznih ibadeta, radi i izvršava dobrovoljne ibadete i ostavlja nakon harama i nakon strogih zabrana ono što je pokuđeno, što je ružno. Mi to nazivamo mekruhi. To je drugi nivo, drugi stepen bogobojaznosti koji je poželjan, potreban i dobar. I postoji treći nivo bogobojaznosti za koje je uzvišeni Allah Dželešanuhu spomenuo da su to oni koji su takmičari u dobročinstvu i u dobročinitelju, i naravno da njih očekuju prve nagrade na ahiretu. A to je da čovjek nakon farzova i harama, nakon poželjnih stvari i makruha, svoje slobodno vrijeme potroši u ono s čim je Allah Dželešanu zadovoljen i u dobra djela.
bogobojaznost je mejdan na kojem se muslimani takmiče međusobno. To treba da bude naš dugoročni plan, cilj kod idema. Zbog čega nam je bitna bogobojaznost? Allah Dželešanu na više mjesta spominje da nam je dao sluh, vid i srce. Sluh, vid i srce. Ponavlja više puta i kaže kako smo vrlo malo zahvalni na tim blagodatima. Zašto to troje spominje? To troje spominje iz jednog prostog razloga. Što je srce mjesto spoznaje i mjesto imana, mjesto hajra i dobra. A sluh i vid, to su prolazi za srce. I ako kroz naš sluh i naš vid u naše srce ulazi otpad i smeće, onda naše srce ne može biti izvor lijepog i dobrog. Iz njega može izaći samo ono što je ružno i što nije ugodno ni za vidjeti, ni za pomirisati, a ni za čuti. Za razliku ako kroz taj sluh i vid koji nam je Allah dao u naše srce ulazi iman, hajr i ono što je lijepo i dobro, tada u tom slučaju iz tog srca na dijelovima tijela bit će ono što je hajr i dobro. Jer naši učenjaci stari poredili su srce sa posudom, a oči i uši kao prolaz za tu posudu, a jezik kao veliku kašiku, kutljaču kako je zovu u nekim našim mjestima, i jezik samo zagrabi ono što je prošlo kroz uši i kroz srce. I zato nam je bitna bogobojaznost da čuvamo svoje uši i svoje srce. Kako da dođe uputa do čovjekovog srca? Kako da dođe uputa do čovjekovog tijela ako je propuste za uputu začepio grijesima, začepio onim što ne valja, gleda samo ono što ne valja? Ne može tako srce da se odgaje, ne može tako iman da se čuva. Zbog toga nam je bogobojaznost bitna. Ona je preduslov da iman i hajr dođe do nas i do naših srca. A Božji poslanik, alejselatu vesselam, govorio nam je: "Ela inne fil jasadi mudgha. Iza salahat salahal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ela wa hiya al-qalbu." Zaista u čovjekovom tijelu ima organ koji ako je dobar, dobro je cijelo tijelo. A ako je on loš, bude loše cijelo tijelo. To je zaista srce. Ebu Hureyre, prenosilac ovog hadisa, kada bi prenosio ovaj hadis, pojašnjavao bi ga riječima govorivši: srce je kao general, a ostatak tijela su vojnici koji slušaju samo ono što nam je bitno. Znači, u tome se ogleda važnost bogobojaznosti za naše uši i za naše srca, i za naš vid i sluh, da čuvamo te propuste za srce, da u našem srcu bude hajr, bude iman i bude ono što valja, a ne ono što je loše, i da na taj način naše riječi i naši postupci da budu ono što valja i kako valja. Allah Dželešanu je rekao: "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Ako budete bogobojazni, daće vam moć da razlučujete istinu od neistine. Ja molim Allah Dželešanu da nas učini od bogobojaznih, da nam bogobojaznost omili i da nam podari plodove bogobojaznosti koje je obećao za njih. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.